U vijestima u pola sedam pogledajte. Je li pripadnicima Vojske Crne Gore zabranjeno da prisustvuju litijama? Ekskluzivno, kompanija Car Invest predsjednika Budvanske opštine Marka Carevića već 5 godina uzurpira blizu pola miliona kvadrata državne zemlje na Krimovici, pokazuju podaci Mansa. Šta rade nadležni? Zašto DF zahtjeva ostavke direktora i rukovodstva Radiotelevizije Crne Gore? O ovim i ostalim temama više u pola sedam.